nema ni kviz ljudstva. Daleka srca tebi snivaj, čajliša jutra, grade moj opet čekino. Vi se Rusija tičeš opet, bezkrajno tiče. Daleka srca o tebi smiva, najljepša jutra, grade moj opet će ti doći. Hvala Klavi Bibinje, dame i gospodo, uvaženi gosti, još jednom hvala što ste s nama. Pozdravljam vas u ime Sveučilišta u Zadru. Pozivam sada rektoricu Sveučilišta u Zadru, profesoricu doktoricu znanosti Dijanu Vican i predsjednika Vlade Republike Hrvatske, gospodina Andreja Plenkovića, da otvore studentski dom i studentski restoran Diadora. Izvolite. Zahvaljujem rektorici i predsjedniku Vlade. Sada molim fotografe i kamermane da nam puste predsjednika Vlade i rektoricu unutra. Oni će pogledati, naravno, studentski restoran i studentski dom. Sve vas ostale pozivamo na zakusku u studentskom restoranu Diadora, koja se nalazi odmah s lijeve strane, čim uđete. Hvala vam na pozornosti i želim vam ugodan ostatak dana.